Predrag Jović, doskorašnji zamjenik ministra za ljudska prava u savjetu ministara BiH, od danas je novi zamjenik gradonačelnika Bijeljine. Odlučili su odbornici Skupštine grada na 35. redovnom zasjedanju. Tako je popunjeno mjesto koje je nakon razrješenja Dragana Đuđevića više mjeseci bilo upražnjeno. Danas sam izabran na mjesto zamjenika gradonačelnika grada Bijeljine. Prvo dozvolite da zahvalim na prijedlogu gradonačelniku gospodinu Mičiću, normalno svim odbornicima koji su me podržali u imenovanju na ovo mjesto i svim građanima grada Bijeljine. Kao što znate, ja sam do prije dva dana obavljao funkciju zamjenika ministra za ljudska prava i izbjeglice. Evo danas sam na novom mjestu. Uvijek sam bio posvećen ovom gradu, ovaj grad volim, ovdje sam rođen i uvijek za ovaj grad i za ove građane radim. Znate koliko sam u prethodnom periodu 4,5 godine donio novca kroz infrastrukturne radove i tako dalje. Ovaj novi posao ću raditi sa punom odgovornošću, bit ću posvećen njegovom razvoju i najbitnije, pogotovo za vas medije, da ću uvijek ću biti pristupačan za vas kad tu nije gradonačelnik i za sva pitanja koja su vezana za gradsku administraciju, a najviše za građane jer smo njima najviše odgovorni i to je moj stil rada, da uvijek sa svim komuniciram, sa svim ljudima, sa svim političkim partijama, bez obzira kome pripadaju i koje su nacionalnosti. I još jednom želim da se zahvalim svim odbornicima koji su glasali za mene i onih koji nisu, i da kažem da ću uvijek biti za sve vas ovdje. Danas je odborniku Dragomiru Ljuboviću uručeno priznanje Saveza opština i gradova Republike Srpske za doprinos razvoju lokalne samouprave. Najvažnija tačka dnevnog reda je bilo kreditno zaduženje u iznosu od 7 miliona maraka, od čega je 3 miliona maraka namijenjeno za zamjenu postojeće ulične rasvjete štedljivim LED sijalicama, po milion maraka za gradnju autobuske stanice i za gradnju infrastrukture i rješavanje imovine za gradnju sportske sale, 600.000 maraka za rekonstrukciju Sokolskog doma, po pola miliona za početak gradnje vatrogasnog doma i rekonstrukciju kotla toplane radi prelaza na gaz, te po 200.000 maraka za teren sa vještačkom travom na gradskom stadionu i za gradnju područnog odjeljenja osnovne škole u Magnoviću. Gradonačelnik istakao da je u kapitalne investicije ove godine uloženo oko 31 milion, a da je za narednu godinu već sada planirano oko 15 miliona maraka. I ono što je jako bitno sa ovim novim sredstvima koje imamo, sve naše kapitalne projekte sigurno ćemo završiti. Naravno, mi smo već ovih dana raspisali neke tendere za izgradnju objekata kao što su Sokolski dom, njegovo renoviranje ove skupštine, i na ovoj skupštini smo, pošto smo vidjeli da vjerojatno će biti više nešto od milijun maraka, obezbijeti još dio sredstava za završetak Sokolskog doma. Raspisat ćemo ovih dana, sutra ili prekostra, završen je projekat izgradnje nove autobuske stanice koja će biti vjerojatno više od 2 milijuna maraka, pokazat će to tender, i iz ovog zaduženja dio sredstava je obezbijeđen. Tako da svi ti projekti koje smo već planirali, oni su i pokriveni odlukama i pokriveni financijama i bit će realizovani u idućoj godini. I nisu to jedini projekti koji su planirani iduće godine, imamo još dosta značajnih projekata da završimo sve ono što smo planirali, i moram reći da preko, sa ovim kreditnim zaduženjem, preko 15 miliona bit će kapitalnih investicija, što je jako puno za naš grad, što je to u odnosu na budžet koji je oko 50-55 miliona, koliko je već usvojen, da je to značajna cifra. Tako da mi nastavimo sa onim, o našom praksom. Vi znate da je veoma teško i komplikovano iz budžeta izvoj za kapitalne projekte. Mi smo imali sreću da smo prošle godine završili praktično ove godine završili povrat nekoliko kredita koje smo dizali i za fakultet i za izgradnju centra za kulturu. Sve je to prošle godine više od 31 milion kredita je završeno. Sad smo se zadužili ovih godina još za nekih 20-ak, ali sve je to manje od dozvoljenog maksimuma. Mi smo imali kreditno opterećeni bili sa svega 12%, sa ovih dodatnih bit ćemo negdje oko 14,5%, tako da je to mnogo manje od onih 18% koliko je planirano. Mi smo sigurni da ćemo dobro, i kao što smo i svaki do sada kredit opravdali, da ćemo na pravi način utrošiti ova sredstva i građani će imati korist od toga.
Opozicija je u jednom trenutku napustila raspravu o kreditnom zaduženju grada i odbornici su održali vanrednu konferenciju za štampu. Na zasjedanje došao i predsjednik gradskog odbora SNSD-a u funkciji narodnog poslanika. Da bi građani bili upoznati, ovo je sav sadržaj teksta kojim se obrazlaže ovdje u nekoliko pasusa odluka o kreditnom zaduženju od 7 miliona konvertibilnih maraka koji ćemo mi da vraćamo narednih 10 godina. I to je jedna praksa koja se dešava ovdje u resornom odjeljenju za financije uz pomoć i podršku gradonačelnika i Skupštine grada Bijeljine. Grad treba da se zaduži za nepostojeće projekte, znači projekte koji još uvijek nisu urađeni, projekte koji će tek da se napravi idejno rješenje, pa tek da se krene u realizaciju sa izradom projektnog rješenja, pa na kraju kad se sve to završi imat ćemo ovaj projekat na osnovu koga bi trebalo nešto da se radi. Ovaj grad nema razvijene projekte, nema projekte koji su svrsishodni, projekte koje mogu da unaprijede život u ovom gradu i nažalost zadužujemo se samo zato da bismo obezbijedili kreditna sredstva i da bismo obezbijedili sredstva za predstojeću godinu kada je izborna kampanja i ono što je jako bitno, što građani treba da znaju, nijedan od ovih kredita koji je podignut u prethodnih 5-6 mjeseci u iznosu od 20 miliona maraka ne dolazi na dospijeće sljedeće godine, ovi kredit će se vraćati tek nakon 2 godine grace perioda. I prijedlog i ove odluke o kreditnom zaduženju je također sa grace periodom od 2 godine. Moja zabrinutost ide dalje u pravcu da danas imamo zaista jedno haotično stanje u lokalnim preduzećima koja su na ivici egzistencije. Vjerovatno će već u početku sljedećeg godine račun AD vodovoda i kanalizacija biti ponovo blokiran, jer je vlada Republike Srpske izmirila kreditne obaveze koje je trebao da izmiri vodovod i kanalizacija sa računa Ministarstva financija i iz budžeta Republike Srpske. Opet u januaru sljedećeg godine novi kredit dolazi na naplatu, vodovod nije obezbijedio sredstva za izmirenje obaveza po osnovu tog kredita i taj kredit će također biti izmiren iz budžeta vlade Republike Srpske, a samim tim u iznosu tih sredstava će biti blokiran računi vodovoda i kanalizacije. Mi smatramo da se takvi kapitalni projekti moraju prvenstveno stručno uraditi, da se raspiše javni poziv, da dođu najpozvaniji i zainteresovaniji ljudi iz struke koji trebaju da kažu u kom pravcu treba da se radi neki projekat i da kažu da je to rješenje najbolje za kapacitet koji mi imamo u našem gradu i okruženju i to bi bio neki najbolji put u kom pravcu trebaju da idu investicije u našem gradu. Rasprava o ovoj odluci je trajala najduže u zasjedanju koje je ukupno trajalo kraće od 3 sata. Znači mi u ovom momentu možemo da smatramo da možemo da obezbijedimo sebi putem kredita ova sredstva, jer nam je kreditno zaduženje znatno smanjeno zbog isplaćenih kredita koji su bili aktivni i živi u posljednjih 10 godina, tako da smatramo da ćemo moći s ovim sredstvima nastaviti ove poslove koje smo započeli, a sljedeće znači aktivnosti bi bile nakon donošenja odluka da se traži saglasnost od Ministarstva financija. Ministarstvo financija sagledava tu bazne pretpostavljene prihode i godišnje anuitete po svim kreditima u narednih 10 godina koliko traju krediti. Po toj metodologiji u kontaktu sa ministarstvom došli smo do zaključka da ne bi trebalo da imamo u tom smislu nikakvih problema i zbog toga predlažemo odluku da se usvoji, a inače realizacija odluke bi bila u 2020. Nakon dobijanja svih tih potrebnih saglasnosti i znate, to se onda poslije tenderom bira najbolji ponuđač koji je, kako reče gradonačelnik, trenutno se može po dosta pristupačnim cijenama kapitala da se obezbijede ta sredstva. Ja nisam nešto mnogo detaljisala projekte, ali oni su svi su dostupni u odjeljenju za društvene djelatnosti, u stambeno-komunalnom odjeljenju, u LER-u, svi ovi projekti, oni moraju da budu u planu kapitalnih investicija i u strategiji, jer ministarstvo na tome isključivo insistira, znači uz odluku uvijek dostavljamo pregled tih planova naših, jer je to jedan od osnovnih uslova da se dobije saglasnost. U uvodnom izlaganju, meni je prosto neverovatno da se mi u tih par mjeseci zadužujemo 20 miliona
maraka, dakle to je glavnica, sa kamatama to je negdje između 24-25 miliona konvertibilnih maraka. Grad koji ima budžet oko 50-ak, realan budžet oko 50-ak miliona konvertibilnih maraka. Dakle, sporno je ovdje dosta toga. Većina ovih sredstava se naravno realizuje u izbornoj kampanji i možemo slobodno reći da će ovo biti skupa izborna kampanja za građane Semberije. Druga stvar koja je sporna jeste ovo što sam već rekao. U samo par mjeseci mi se zadužujemo 20 miliona konvertibilnih maraka. Slažem se, oslobodio nam se neki prostor, ali to ne znači da mi odmah treba da idemo do maksimuma, do limita koji je dozvoljen. Sporno je također i to što ovdje dosta stvari ima gdje su iznosi prenaduvani, to je i praksa pokazala i ranije smo imali neke diskusije po pitanju reflektora na stadion radnika i drugih stvari gdje se pokazalo da to može i dosta jeftinije. Da me ovdje ne razumijete pogrešno, ja sam svjestan da šta god da radimo krupno i kapitalno, da moramo podići kredit. I druga stvar po pitanju saglasnosti Ministarstva financija, ovdje se to često pominje, saglasnost Ministarstva financija se odnosi samo na ispunjenost formalnih uslova i na ispunjenost uslova da nije pređeno 18% anuiteta u godini od prihoda grada Bijeljina. Saglasnost Ministarstva se ne odnosi na to da li je kredit svrsishodan, da li je kredit dobar. Vi možete i kao fizičko lice otići u banku, ispuniti neke formalne uslove, dići kredit, opteret, platu, pare potrošiti, ne imati novca da natručite sebi goriva. To što možete to uraditi ne znači da je dobro. I iz ovih razloga i razloga koje sam istakao na nekom uvodnom izlaganju, mi ćemo svakako glasati protiv ovakve odluke, a kolege će malo ući i u suštinu kredita i pojedinačnih stavki koje su ovim konkretnim kreditom predviđene. Hvala. Pozdravim, ja bih imao nekoliko pitanja povodom ove tačke. Prva je meni možda najbitnija, pošto dolazim iz mjesne zajednice Sokolski dom, pošto vidimo da u ovom novom kreditnom zaduženju sredstva koja treba da se utroše na sanaciju samog objekta starog Sokolskog doma su 600.000 konvertibilnih maraka. U prethodnom zaduženju imamo sredstva od 1 milion maraka također za sanaciju istog objekta. Meni je drago da se to radi, ja u potpunosti podržavam tu sanaciju, samo me interesuje, pošto evo, čuli smo malo prije gradonačelnika, pa smo nakon toga čuli načelnicu financija, pa su malo kontradiktorne informacije. Načelnica je rekla da, dakle, kao i za Sokolski dom, i za autobusku, i za sve projekte, postoji dokumentacija, dakle, trebalo bi da bude i specifikacija tehnička, šta treba da se uradi i kolika su to sredstva. Znači, znali bi koliko treba bukvalno za svaki projekat novca pojedinačno. A malo prije smo čuli od gradonačelnika kako su planirali za autobusku da se utroši 1 milion maraka, pa je se kasnije došlo do cifre od 2 ili 2,5 miliona maraka. Sad se postavlja pitanje da li mi stvarno imamo završene te projekte konkretne i sa konkretnim ciframa za šta i koliko trošimo. Ako se u augustu zadužimo za 1 milion maraka, pa nakon toga u decembru opet za 600.000 maraka za neki projekat koji već postoji, znači pitanje kakvi su nam tokovi novca, da li mi to dobro planiramo, evo očigledno sa ovim se vidi da ne. Dakle, dižemo svaka 3 mjeseca nove kredite po jedan dio novca, evo konkretno za Sokolski dom bila je rekonstrukcija krova, čini mi se prošle godine ili preprošle, pa smo imali nakon par mjeseci, to je već od izvođača radova i do kvaliteta rada da krov taj ponovo prokišnjava. Pa onda ništa nije rađeno godinu i pol dana, pa smo se zadužili 1 milion maraka, pa nismo ni to počeli da trošimo, a dižemo već novih 600.000 maraka. Mislim, vrtim se sad i ja u krug isto kao što sve izgleda, zato možda sam malo dosadan, ali evo, vidite kakva je konfuzija kad se malo više udubite u ovu materiju. Pa bih želio da mi neko odgovori na to. A svakako da podržavam rekonstrukciju toga, samo eto smatram da bismo trebali da znamo koliko to košta i da idemo prema tom projektu koji je već trebalo bi da postoji. I samo bih nešto dodao koji nema, jedan još detalj koji nema mnogo veze sa sredstvima vezano za izgradnju sportske hale. Ne znam koliko ste svi upratili, lokacija bi trebala da bude u neposrednoj blizini ekodeponije. Smatramo da bi to bilo i katastrofalno i pogubno za naše sportiste, jer znate i sami da stanovnici koji tamo žive u ljetnom periodu imaju svakodnevno probleme da žive, da funkcionišu, a kamoli tek da se bave sportom ili nekim fizičkim naporima. Evo, da ne bude da je to neki moj glas, pošto sam svakako u konsultaciji sa mnogim sportskim društvima izašao povodom ove tačke, volio bih evo da se napravi samo anketa među svim sportskim klubovima u gradu Bijeljina i ako su oni saglasni da to bude lokacija, da se pravi bez ikakvih problema, evo,
kažem, po meni ne vidim nijedan razlog, pored ovoliko slobodnog zemljišta i prostora u našem gradu, da se jedna sportska sala locira pored ekodeponije. Ono što bih želio da ukažem, s obzirom da najveća sredstva idu za led rasvjetu, koliko sam ja pročitao, 3 miliona maraka, znači skoro polovina sredstava se odvaja za tu namjenu i mislim da je to razlog uštede električne energije i da će to gradu Bijeljina se isplatiti. Ono što je bila priča, a može gradonačelnik da mi ispravi ako griješim, prije par godina da su pojedine firme tražile pod koncesiju da urade led rasvjet i da tim gdje su oni našli svoju ekonomsku isplativost, da će njima kroz plaćanje opštine, ono, ne znam nakoliko je tačno godina bilo, kroz plaćanje struje, da bi dio išao njima, da bi ta led rasvjeta faktički se uradila besplatno. Sad ispravite me ako griješim, ali bilo je, znam da je bilo zainteresovanih investitora. I ono što je sljedeće, jako bitno, grad Bijeljina, koliko sam ja razumio, treba da napravi i željezničku stanicu i jedno pitanje isto za gradonačelnika, koliko se radi na tom i na nivou grada Bijeljina i Republike Srpske da se uspostavi ponovo željeznički saobraćaj i da li ćemo imati samo formalno objekat koji će zamijeniti stari objekat ili se radi na tom da bude uspostavljen i željeznički saobraćaj koji je neophodan za našu privredu. Dakle, mi smo jedan od rijetkih gradova koji nema željeznicu, mislim da bi na tom trebalo raditi i želio bi odgovor, dakle, da li se radi na tom i kada će to biti sprovedeno, dakle, da li ćemo mi napraviti sam formalni objekat koji će stajati godinama prazan i opet se pretvoriti u neku ruševnu. Hvala. Ono što je evidentno, ne znam kako se sabiralo ili ne, ili ko je kako sabirao, jeste da u toku 2019. godine najveći broj kapitalnih investicija koji je urađen u prethodnom periodu je otplaćen u iznosu od 31 milijuna komitivnih maraka. Evo ja ću, ako treba i redom pročitam. Pod stavkom 1, kredit od 15 miliona maraka, kredit kod NLB banke. Pod stavkom 2, otplaćen u 2019. godini. Također, pod stavkom 2, kredit IRB-a u iznosu 3 miliona, stavka 3, kredit od 2 miliona, kredit kod Nove banke, to je 20 miliona, s tim što je ovaj kredit od 25.000 maraka nije bio isplaćen zaključno sa 30.11. ali sa 31.12. Se i taj kredit faktički zatvara i kredit koji se odnosi, odnosno sredstva prikupljena po osnovu obveznica u iznosu od 11 miliona maraka. To je ukupno 31 milion maraka je gradska uprava otplatila ove godine, završila sa tim kreditima, znači na osnovu onih kapitalnih projekata koje smo radili, što se pokazalo na kraju krajeva i kao opravdano, ako krenemo prvo od fakulteta, zaista Centra za visoko obrazovanje, Centra za kulturu, zatim kad je u pitanju infrastruktura na industrijskim zonama, zatim kad je u pitanju gradsko groblje, kad je u pitanju dio sredstava koji je ulagan i u EkoDep, zatim kad je u pitanju dio sredstava koji je uložen u gradsku bolnicu i kompletna infrastruktura na prostor grada Bijeljina, a da ne pominjem onaj najkapitalniji projekat koji je u ovoj prvoj fazi faktički priveden kraju završena, to je najkapitalniji projekat na prostor grada Bijeljina, to je kanalizacija na prostoru grada Bijeljina, znači projekat kanalizacije koji je u prvoj fazi realizovan. Znači sve su to projekti koji su potpuno drugačijim učinili sam grad Bijeljina i jedan dio infrastrukture koji je urađen i po ostalim mjesnim zajednicama kad je u pitanju putna infrastruktura. Dakle, ovim nekim novim potencijalnim zaduženjima koja su već jednim segmentom pominjala ili su već podignuta, također se radi o projektima koji su zaista od velike važnosti i vrlo bitne za građane Bijeljine, prije svega izmještanje autobuske stanice, jedan dio sredstava je predviđen ovim prošlim kreditom. Evo, pokazalo se da vjerovatnoća na osnovu procjena da taj dio sredstava neće biti dovoljan, pa će jedan dio sredstava biti uložen za takav jedan kapitalni projekat. Također, jedan dio sredstava će biti uložen u izgradnju novog vatrogasnog doma. Imali smo dio sredstava koji se ulaže na stadion i sad ponovo imamo jedan dio sredstava koji se ulaže na stadion Sokolski dom. Početak izgradnje nove sportske hale, nažalost, evo, neko je pominjao kad je u pitanju lokacije, međutim, planski dokumenti su predvidjeli da je tu otprilike pored zaobilaznice i najpovoljnija lokacija za izgradnju jednog velikog sportskog centra i već je usvojena planska dokumentacija. Apsurdno je sad ulaz ponovo u kompletne procedure izmjene planskih akata, traženja nove lokacije kad je već sve završeno. Mi se nadamo da će, odnosno ono što jeste, cilj svih nas jeste da će
evo, jednog dana ekološka deponija u pravom smislu riječi da zaživi i da će ona biti u pravom smislu riječi ekološka deponija i da taj dio neprijatnih mirisa u ljetnom periodu će zvanično jednom da bude zaustavljen. Slažem se da jeste trenutno još uvijek problem, međutim mislim da izgradnjom nove sanitarne deponije i uvođenjem još nekih propisa će i taj dio problema biti riješen. A priori znači ponovo se sredstva ulažu u velike kapitalne projekte i ono što je vrlo bitno, da mi ni u jednom trenutku nismo sredstva trošili, ne znam, na plate zaposlenih, kao što je to kod nekih drugih činjenica da se vrlo često vrši podizanje kredita, uzimaju se obveznice, trezorski zapis i slično, da bi se postigla likvidnost budžeta. Ono što je također bilo evidentno u nekom proteklom periodu, kad je u pitanju opozicija i njihov dio primjedbi, da je budžet grada Bijeljina, možda prije godinu, dvije dana, bio prezadužen, da je taj budžet faktički pred bankrotom. Bilo je tu iznošenja tih činjenica. Evo, sve se to pokazalo da je to bilo politikanstvo, da je to bila neistina koja je iznošena ovdje za govornicom, da grad Bijeljina nikad nije bio prezadužen, nije prešao onaj limit za razliku od opet nekih gradskih uprava koji imaju kreditno zaduženje u iznosu čak i do 30%. Evo, privodim kraju, preko 30%. Znači, sve je to palo u vodu. Prostim jezikom rečeno. Nakon niza replika, pominjanja kreditnih zaduženja Vodovoda i Elektrobijeljine, u raspravu su se uključili i gradonačelnik Bijeljine i narodni poslanik iz reda SNSD-a. Pokušat ću neke stvari da odgovorim, slažem se ja da smo malo tu, izgleda to nezgrapno, ali moram vam reći jednu stvar. Mi kad smo počinjali da radimo projekat i da uzeli dio sredstava za projekat autobuske stanice, svjesno smo mi bili da ne može biti taj milijun. I drugo, moram reći i za Sokolski dom, ono što pominjete 600.000, 600.000 je tu za tri stvari. Koliko bude nedostajalo Sokolski dom, koliko bude nedostajalo, šta je ono bilo drugo, škola i ne znam šta je treće. Znači nije svih 600.000. A šta je suština? Kao što, ako se sjećate, ali često me prozivate, ali bez razloga, za školu Patkovači. Četvrti tender se otvara 3. januara. Tu je pravi primjer šta smo mi htjeli da napravimo neku dobru stvar i na kraju izašlo da ne možemo da napravimo za tih prvo 480.000, pa nam je vlada dala još 283, pa smo mi obećali još 100, 150 koliko bude trebalo i vjerovatno će na kraju sala biti preko 900.000. Četvrti tender je sad. Evo, kogod hoće nek dođe, ne se javi, u 3. se otvara, znači nije problem. Znači ne možemo nikad baš u 20, 30 ili 100 hiljada maraka da odredimo koliko će koštati neki objekat. Zato i Sokolski dom će biti vjerovatno nešto više od milijun maraka iz razloga što velike rekonstrukcije se radi, mora se sve skroz skinuti, znači potpuno onaj malteri ponovo rad i to nam diktira Komisija za zaštitu kulturne i historijskih spomenika. Što tiče željezničke stanice, mi se obavezujemo da ćemo napraviti željezničku stanicu novu, jer to je bio dio dogovora. Vi znate da sam ja radio na tom projektu 10 godina. Ja sam bio sve dogovorio sa Željeznicama Srbije. Željeznice Srbije, dok su gazdovali starom željezničkom stanicom, oni su nama uslovili, čak su uslovili kako će izgledati nova željeznička stanica i ko će napraviti projekat. Mi smo platili i projektovanje, CIP, Beogradski, ona projektantska kuća je radila izgled nove željezničke stanice. Nećemo je sad praviti, tako ćemo koncipirati ugovor, ja mislim u ponedjeljak treba da dođe ministar da potpišemo ugovor, nego kad dođe u situaciju da se, a nije naravno do nas, da se ponovo otvori pruga, da pravit ćemo je tamo gdje bude trebalo. Da li ovdje što je planirano regulacijim planom do autobuske stanice, da li negdje Visočije, kako bude se dogovoreno ili ne zavisi od gradske uprave. Ali zato što smo i prije obećavali da ćemo napraviti novu željezničku, zato što srušimo staru i sada se obavezujemo da na novom mjestu i otprilike da znate, samo ja mislim da ste vi skupština i donosila odluku, tad je bila garancija, smo bili obezbedili od 450.000, znači predračunska vrijednost te nove zgrade željezničke stanice je bila 450.000. To je neka naša obaveza koju smo preuzeli i hoćemo, napravit ćemo nama željezničku stanicu. Znači, odgovorio sam je za autobusku i za Železničku i za Sokolski dom, štiče led rasvjete. Ljudi, 10 godina mi, ili nema možda 10, ima 6-7 godina radimo. Jednom smo otprilike bili izabrali izvođača koji je trebao da radi, Petrol Ljubljanski, slovenački.
Oni su tada nama bili prošli na tenderu, pa je to neko se žalio, za 10 godina da im plaćamo po 1 000 000 maraka. To je 10 miliona iz budžeta se daje. Nije to, kako te kažu, džab. 10 godina po 1 000 000 je 10 miliona. Kad smo mi sabrali, kad smo pogledali sad, znači, košta nekih 6,5 miliona ta rasveta o kojoj mi pričamo, a on nama uzimaju još 4,5. Zato što mora banka koja im da pare, mora i on zaraditi i na kraju mora proizvođač zaraditi. Mi smo sada gledajući, a bit će, rekao sam, bit će ovdje ovaj elaborat, računali da sa ova 3 miliona možemo napraviti najmanje 50% uštedu i zamijeniti centar grada i pokušati da napravimo takvu rastu da više ne gasimo rastu ni u mjesnim zajednicama, ali da i u gradi i u mjesnim zajednicama, poselima, posle 12 sati 50% bude manja rasta, recimo u selima da bude svaka druga da gori pa naimenično, u gradu da se u ulicama smanji za 50%, sve je to moguće tom novom LED tehnologijom. I mislimo da će biti mnogo jeftinije za 3 miliona u odnosu 10 da ćemo uraditi veliku stvar. Što se tiče lokacije, nama je lokacija bila, ako se sjećate, vi bar koji ste dugo odbornici, mi smo pričali o lokaciji željezničkoj stanici. Čak sam imao obećanje, ne željezničkoj stanici, kasar. Mi smo mislili da ćemo dobiti nekad kasar. Ali s obzirom da je to se iskomplikovalo, da nikad nije grad Bilja mogao dobije kasarnu, jer mi smo mislili na dvije ulice izlazi kasarna, mogla se napraviti lijep parking i dosta prostora, ali nismo dobili i sad smo prostornim planom otišli ovamo i nije to kod deponije i neće deponija biti čitav život tamo i neće deponija širiti neprijatne mirise, pogotovo sad kad ovo pokrijemo, ovu staru deponiju koja je završena, tako da i vremenom će se izmjestiti. A lokacija buduće sportske hale, ako dobro, naravno dobijemo zemljište, to može nam malo pomoći, naš narodni poslanik Ćorić, bit će ovdje kod robota, znači na ovom putu prema Ugljeviku, na tom dijelu, a ne tamo kod je bilo planirano, tamo je preko puta Eko Depo bila planirana neka sportski centar koji nismo dobili, koji je otišao u Prnjavor. Zato da neke stvari razjasnim. Što se tiče vodovoda, ja sam prvi rekao, ako se sjećate, da ću tražiti odgovornost za sva preduzeća, bez obzira ko gazduje s njim. Meni je isto problem, da li je problem u toplani, da li je problem u vodovodu, da li je u ekodepu, da li je u nekoj drugoj firmi. Problem je ovog grada, problem je ovog budžeta. Za sada nije vodovod ostao dužan ni jednu ratu. I nije do sada ni grad Bijeljina, ni vlada Republike Srpske plaćala rate za njih. Ne znači da neće, ali do sada nije, stizali smo svaki put. I nismo im mi davali za rate. Jesmo za Eko Dep nešto, ali za njih nismo nikad ni jednu kredit. Što se tiče vodovoda, situacija je ovako, znam, pošto sam predsjednik Skupštine i tražio sam od 30 i nešto miliona koliko je bilo vodovod zadužen. Ostalo je još po oba kredita nešto više od 8,5 miliona. Naravno, najteža će biti iduća godina i prvi kredit, ako se sjećate, koji smo digli 7 miliona evra za početak realizacije, ističe 2021. godine, a kompletan kredit sve izlazi 2024. godine. I tada vodovod, kad završi tih 8,5 miliona, neće biti ništa dužan i tada ćemo razmišljati da smanjimo cijenu vode ili ćemo umeđu vremenu probati, imam tu neko razmišljanje da nađemo neki dio sredstava pa da razmišljamo i o cijenu vode. Tako da mi jednostavno moramo da vodimo računa o svakom našem preduzeću, garant smo za sva ta zaduženja, je garant prvo država Bosna i Hercegovina, pa vlada Republike Srpske i na kraju opština. Svako zaduženje koje je dala garancija država, prvo se skidaju sredstva ta. Po automatizmu oni uskraćuju vladu Republike Srpske, a kad vlada Republike Srpske, kad se skinu sredstva za neki od kredita koji je dat, recimo u Bijeljini, onda on nama skinu sa automatski. Obzirom da danas donosimo jednu važnu odluku, to je odluka o novom kreditnom zaduženju, na osnovu materijala koji je dostavljen u stranku Savez nezavisnih socijaldemokrata, vidjeli smo i analizirali ovu odluku o kreditnom zaduženju i
skupili neke dodatne informacije koje se odnose na odluke o kreditno zaduženje koje su donošene u prethodnom periodu, a koje su u fazi implementacije i fazi realizacije. Iskren da budem, po prvi put u svojoj profesionalnoj karijeri srećem sa situacijom da imate sredstva koja ste dobili, odnosno prije par dana ste potpisali ugovor o kreditnom zaduženju, ta sredstva su na raspolaganju i ništa od njih nije potrošeno i pitanje je kada će biti potrošeno. U najboljem slučaju, ako bude išlo sve po planu, moglo bi da bude potrošeno u toku godine, ali to znači da će građani i vi, koji danas donosite ovu odluku i koji ste donijeli prethodnu odluku, plaćati kamate na nepovučena kreditna sredstva. Zamislite, ako sve krene, ne do Bog po zlu, a može se desiti, da svaki od tih projekata realizacija traje ovoliko dugo koliko je trajala izgradnja jedne male sale školske u Patkovaču. Ona traje već 2 godine i zamislite ako 2 godine budemo čekali na potpisivanje ugovora sa izvođačima radova u svim ovim projektima o kojima treba danas da glasamo i o kojima ste vi već ranije glasali gdje se grad kreditno zaduži. Ja vas molim da ovu tačku skinete sa dnevnog reda, da sačekate realizaciju ovih sredstava koja su uzeta pod prethodnom kreditu. Nije mi također jasno, ako imate projekat, prvo napravite idejno rješenje, pa vidite koliko iznos sredstava vam je potreban da se to uradi, pa uradite glavni projekat. Pa kad uradite glavni projekat, vi možete raspisati tender, pa naknadno obezbjeđivati finansijska sredstva. U pravu sam Jovane Gajić, zato što znam zašto to govorim. Znači, i onda praviti dinamiku isplate i plaćanja po toj realizaciji tog ugovor. Znači, zato vas molim da ne idemo korak unaprijed. Nema potrebe za žurbom. Nema potrebe za žurbom. Opet će to neko... Zašto grejs period? Ovdje niko ne priča o tome zašto grejs period na 2 godine, na 4, na 5 godina. Zašto grejs period? Ako je budžet likvidan, ako budžet može da izmiruje te obaveze, zašto grejs period? Ja ne znam da li ste vi iz resornog odjeljenja svjesni odgovornosti za donošenje ovakvih odluka. Da, gdje su vam podloge? Zašto nam niste dostavili podloge da vidimo razloge za donošenje ovih odluka? Ja moram da se brinem kao građanin ovog grada i kao narodni poslanik. Imam obavezu. Meni trebaju podloge za svaku od ovih odluka. Prvo me interesuje. Studija opravdanosti, studija izvodljivosti i ekonomska opravdanost za 3 miliona maraka za led rasvjetu. Svi gradovi u okruženju to radi na drugačiji način. Iznajmljivanjem rasvjete trećim licima koja urade led rasvjetu na period od 10, 15, 20 godina i nađe se neka finansijska matematika. Ne mislim da smo mi pametniji od drugih i siguran sam da nismo. Jer su to modeli koji funkcionišu u EU već 20 godina. Dalje, rekli smo da će toplana da pređe na plin umjesto do sada na čvrsto gorivo. Da li je iko radio tu studiju opravdanosti? Da li iko zna kolika cijena po metru kvadratnom će biti za grijanje grejne površine kada budemo koristili plin? Da li je iko otišao u Zvornik pa posavjetovao se sa Zvornikom kakve oni imaju probleme obzirom da se oni griju na plin? Ja želim samo da vidim ove podatke, vjerujte mi da sam samo zbog toga zabrinut. Nemam nikakvih problema da podržimo danas odluku o bilo kakvom kreditnom zaduženju, ali mislim, ako već hoćemo da potrošimo ta sredstva, ako hoćemo da razumijemo i da su izbori, i neka su, i nema nikakav problem, zašto nismo ovih 7 miliona uzeli pa dali da riješimo više konačno infrastrukturne probleme. Svim građanima koji mogu da skupe 30%, skupe 30%, bez obzira iz koje su ulice, iz kog su sela, iz kog su zaseoka, grad obezbijedi 70% i riješimo to. Riješimo tamo gdje se može riješiti. I onda shvatimo da više u ovom gradu nemamo kapacitet da građani mogu da učestvuju, da ostale obaveze mora preuzeti grad. Zašto nismo uradili sve fasade u gradu, ali 50% sufinansiranje grada i obezbijedili taj grant? Pa evo nekoliko grantova, zašto nismo dali mogućnost da ljudima koji kupe 2 junice i grad kupi 2?
Zašto nismo dali mogućnost da ljudi koji kupe dva plastenika, da im grad kupi dva plastenika? Ljudi, nama je bitno da podižemo životni standard. Imaćemo kad mijenjati sijalice, imaćemo kada raditi ove projekte napredne o kojima vi govorite. Ali danas mi nemamo kapacitet, odlazi nam stanovništvo. Mi se radujemo i pričamo o tome da Bijeljina ne gubi stanovništvo. Nemojte da živimo u zabludi. Nemojte dobacivati, molim vas. Znači, ja pričam samo ono što je istina. Znate vi koliko ljudi otišlo iz vaših Crnjela? Znači, ne... Govorim u najboljoj... Pokušavam da govorim u najboljoj namjeri. Ne želim da vrijeđam bilo koga. Ne govorim politički, govorim dobronamjerno. I molim vas, još jednom vas molim, da ovu odluku povučemo sa dnevnog reda. Neće biti kasno da vlada Republike Srpske da saglasnost o kreditnom zaduženju. Neće proći praznici, svake vlada će raditi nesmetano i za vrijeme praznika ne ide vlada ni na kakav godišnji odmor, vlada radi u punom kapacitetu sve radne dane, nema nikakve potrebe da žurimo, da na prečac donosimo ovako važne odluke, nema potrebe ni vi gradonačelniče da odete iz ovog grada na jedan način da ostavite obaveze ljudima koji dođu posle vas, znači da ne mogu da ih izmiruju, da dovedete u problem funkcionisanje grada, da dovedete u problem funkcionisanje svih nas koji živimo ovdje, nema nikakve potrebe. Ali jesam, evo odmah ponavljam, i prvi ću podržati svaku od ovih odluka koje sam nabrojao, koje imaju svoju svrhu i koje će zaista koristiti svima nama koji živimo u gradu. Meni je žao što sam jedan od najstarijih odbornika ovdje u Skupštini grada, a da čujem ovakve smjene i ovakve poruke i predizborne kampanju vođenja. Na prethodno ste rekli da ste na najbolji način i najboljom namjerom htjeli da ukažete na određene propuste u ovom parlamentu, što uvažavam. Ali ovo što sam na kraju čuo, to me je ponukalo da kažem, da gospodin gradonačelnika neko upućuje da ide kao u mirovinu, da ostavi kao blagostanje ovdje. Pa gospodo, ja sam odbornik od 90. godina i nikad nije bio problem da ovaj grad iz kojeg sam krenuo kao odbornik do današnjeg dana nije najprepoznatljiviji u Bosni i Hercegovini, pa bojim se im zemljama regiona. Sigurno da Ćorić je dobro rekao da određeni propusta ima i kad je u pitanju ovaj kredit i kad su u pitanju prethodni krediti, a ono što nas raduje i mene kao odbornika, raduje me da smo sve svoje obaveze servisirali na vrijeme i sveli svoj dug na 8%, a imamo pravo do 18%. Pa očito se fatate za nešto što je već sve projektima predviđeno i što ide u najboljem smjeru. A to su svi projekti koji se tiču, pa i gasifikacija koji je gradonačelnik brojao, pa i autobuska stanica, željeznička i tako dalje, pa i ledosijalce gdje troše mnogo ove struje da smanjimo. Mi dovodimo sad u pitanje sve kvalitetne projekte da kao ne treba da radimo, a trebali bi da radimo neku drugu infrastrukturu. Studija opravdanosti. Pa gospode, ja se stalno pitam o studije opravdanosti. Zašto toliki autoput Kinezi uradiše kod nas ne prođe 20-50 vozila dnevno tim putom? Da li je tad rađena studija opravdanosti? Da li može neko da plaća? A te obaveze prema koncesiji izmiruje sada vlada Srpske. Nije ne interese, oni jesu koncesionari. Ali kaže, garancija je bila ta da se mora isplatiti. Kad je u pitanju kanalizacija, ne želim da kritikujem nikoga, kad je u pitanju kanalizacija. U Bijeni znate kako je, koji je broj stanovnika povećan i tako dalje i tako dalje, da je to bilo neminovno da smo to morali raditi. Na jedan prost način samo bih da htio da prenesem poruku kad je u pitanju vlada Republike Srpske. 10 miliona dala Banju Luku kanalizaciju, 5 miliona dala Palama, 6 miliona u Sarajevu, 4 miliona ovamo, 2 onamo, Doboju i tako dalje. U Bijeni nismo dobili marki. I evo i dalje servisiramo svoje obaveze, gradonačelnik je rekao. I mislim da će to sve ići najboljim putem. Zašto kočiti projekte koji su bitni za grad Bijeljine? Jel to neko smeta što grad Bijeljine se razvija bolje nego u Bosni i Hercegovini, jedan grad i zemljama okruženja? Ja ne vidim taj problem. Ja to drugačije gledam. Da li, neću da pominje sada pojedine odbornike koji su bili sa mnom zajedno u klupama i zajedno usaglasili, danas možda se politički mimoišli, ali to ne vidim ništa da je to loše, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali ako ga gleda realno iz ugla onog koji odgovara građanima grada Bijeljine,
Zašto bi ja to uspravao? Ne pada mi na pamet. I slažem se da su ovo krediti koji moraju se dignuti da bi u vremenskom periodu, u martu, aprilu, već mogli doći u realizaciju, ne da ih dignemo, da podnesemo zahtjev u maju, a da dobijemo u decembru ili novembru, kao što smo sad dobili ovaj, a nije bio operativan da se iskoristi. Hvala. Prema odluci, kreditna sredstva realizovat će se po sljedećim uslovima. Rok otplate 10 godina, grejs period 24 mjeseca, kamatna stopa, troškovi realizacije kredita i ostali uslovi vezani za kreditiranje odredit će se prema uslovima najpovoljnijih ponuđača u skladu sa procedurom realizovanja javnih nabavki na tenderu. Maksimalni iznos glavnice zaduženja je 7 miliona maraka, maksimalna nominalna kamatna stopa 5% godišnje, maksimalno kreditno opterećenje ili iznos kamate je 2.277.467 maraka i glavnice od 7 miliona, odnosno ukupno 9.277.467 maraka. Predsjednik Skupštine grada je nakon sjednice izdvojio primjedbe opozicije da se ne treba ići u odobravanje kredita prije izrade studije izvodljivosti. Određene polemike se tu vodile iz reda opozicije, su najveće kritike bile vezane za navedene projekte koje će se finansirati, da li su resorna odjeljenja pripremile određenu proceduralne obaveze koje su bile u skladu sa zakonom kada je u pitanju dobijanje saglasnosti na kredit, prije svega mislim na određene projekte koji će se raditi, da li ima projektna dokumentacija, da li imaju određene studije izvodljivosti. Na kraju krajeva, nakon tih svih rasprava, usvojena je navedena odluka, ali vidjet ćemo kako će ta odluka proći kada je u pitanju resorno ministarstvo za financije, s obzirom da nam treba saglasnost resornog odjeljenja. Vidjeli ste da su pojedini odbornici opozicije govorili da nemamo određenu projektnu dokumentaciju, da će to biti određeni problem kada je u pitanju navedena saglasnost. Kada je u pitanju Skupština grada, mi smo završili što se tiče toga naše procedure i sada je na odjeljenju, odnosno na ministarstvu za financije, da procijeni da li su navedeni krediti opravdani i da li će grad Biljna dobiti saglasnost na novo kreditno zaduženje. Ono što je možda još bitno danas kada je u pitanju ova Skupština, treba reći da smo izvršili određene kadrovske promjene kada je u pitanju javno informativno informisanje svim novine, znači promijenili smo tamo članove upravnog odbora na lični zahtjev, tako da to su neke stvari koje su možda danas bile najbitnije na ovoj sjednici. Danas je usvojena izmjena regulacionog plana Dašnjica kojim se omogućava gradnja autobuske stanice. Usvojena je odluka o komunalnim taksama po kojima će lokali, zavisno od veličine, plaćati mjesečni zakup u prvoj gradskoj zoni u visini od 20 do 40 maraka po metru kvadratnom. Zatim odluka po kojoj će se sa 20 maraka mjesečno subvencionisati prevoz učenika koji putuju na udaljenost veću od 4 km. Ali na kraju ove kalendarske godine svakako ću iskoristiti priliku da kažem da sam lično i kao predsjednik Skupštine zadovoljan funkcionisanjem i radim same Skupštine u 2019. godini, s obzirom da smo održali nekih 10 sjednica u ovoj kalendarskoj godini, da nismo imali problema kada je u pitanju funkcionisanje gradske skupštine, da smo sve ono što je planirano planom i programom bilo usvojili u ovoj kalendarskoj godini, nismo imali nijednu tačku koja je nije dobila potrebnu većinu odbornika u Skupštini, što znači da je sve usvojeno sa 16 i više odbornika, puno tačaka smo usvojili jednoglasno zajedno sa opozicijom i ja očekujem da 2020. godina bude tako uspješna i na kraju još jednom svim odbornicima, svim građanima, svim stanovnicima grada Biljne i čitave Republike Srpske koristim priliku da čestitam novogodišnje i božićne praznike, da je proslave u skladu sa svojim porodicama u zdravlju, sreći i veselju, a da ovog poslovnog uspjeha također ne izostaje u narednoj godini.